Sljedeća pesma je predvidjela, nažalost, pojavu AIDS-a i mi smo tu bili normalno pametniji i brži od ostalih. Shvatit ćete o čemu se radi, ali bitno je ako se tucate, pazite šta radite. Idemo, kontracepcija! Yeah.
Rijeka. Sljedeća kompozicija, ona predstavlja onomatopeju orgazma, a ne oranje po njivi. Prema tome, mi smo svojevremeno mislili kako će tip da zna da mu je ženska svršila. Ona bi trebala onda da kaže ori, ori. Couple of days ago, what I think, is punk dead or not dead? I completely disagree. Punk music is more alive than ever. Sljedeća stvar je naša himna.
himne i punk pokreta u bivšoj Jugoslaviji. Sve će vam biti jasno kad Srela udari prvi akord. Ja ću reći samo na engleskom. I better wear my short hair. Šta pekinška patka najbolje radi? Šta pekinška patka najbolje radi? Nisam čuo. Mi smo uvek se borili, a i sad možda, protiv odvratne, dosadne, ljigave muzike koja nas okružuje. I sad normalno, ova naša sledeća stvar, šta ćemo da uradimo je...